Pa gdje su moje filovane paprike? Sorry? What? Izete, ne pravi se Englez. Gdje su mi paprike? Homo fuck me direct if I know. Izete, ovdje su trebale biti 2 filovane paprike. Šefika mi rekla. I know nothing about your feelings, paprikas. Feeling. Paprikas? Pa ja? Pa ne znam kako se kažu filovane. Valjda feelings. I aj bogat, pusti me na miru. Leave me in peace. Vidiš da sam se preznojio od učenja. Trebao si ti living on peace, my feeling. Paprikas. I sve bi bilo u redu. Hey, man! Ja sam ti fino rekao, I know nothing about your feeling, paprikas. Eto ja lud. Jesi?